Dobar dan, poštovani gledalci, gledate centralne vijesti Herceg televizije. Na samom početku izdvajamo i najvažnije vijesti dana. Povodom Dana policije u Banja Luci održan taktičko-pokazni zbor. Dan policije obilježen i u Trebinju. Trebinju posebno priznanje na izboru najuspješnijih u privredi Srpske. Crna Gora dobila novog predsjednika. Milka i Neđo gostovali u našem jutarnjem programu. Povodom 4. aprila, Dana policije Republike Srpske, na Banja Lučkom trgu Krajine održan je taktičko-pokazni zbor Ministarstva unutrašnjih poslova, kome su prisustvovali brojni građani. Održana je pokazna vježba u kojoj su učestvovali pripadnici jedinica žandarmerije, policijske uprave Banja Luka, helikopterske jedinice, specijalne antiterorističke jedinice te helikopterskog servisa Republike Srpske. Sve ono čime raspolaže policija Republike Srpske mogli su vidjeti i građani. Uniforme, oružja, vozila, sve je bilo izloženo, a posjetiocima je ipak najzanimljiviji bio štand specijalne antiterorističke jedinice i žandarmerije. Puške i to vam je jedino interesantno. Ovo ništa drugo, tako. Zašto puške? Pa zato što me zanimaju od malena. Jednostavno je tako. Jesi imao ranije priliku da vidiš opremu policijsku? Jesam. Najviše me zanima snajper i automatske puške. Zašto? Pa ne znam, privlačim uvijek to i to volim. Kao što vidite, ovdje je izložena naoružanje duge i kratke cijevi, snajperske puške, automatske puške, pištolji, oprema za javni red i mir, oprema za savladavanje prepreka, oprema za provaljivanje, hemijska sredstva, termovizijska sredstva, hemijske puške. Uglavnom to je osnovna oprema koju najčešće koriste pripadnici žandarmerije u svom radu. Šta je ljudima najinteresantnije, šta vas pitaju kad dođu? Pa najviše interesovanje pokazuje upravo za naoružanje. Uglavnom snajperske puške privlače najviše pažnje. Nakon i oprema koju prilikom obuke i izvršavanja različitih zadataka koristi policija, uslijedila je pokazna vježba policijskih službenika. Vježba je pokazala svim građanima Republike Srpske da imaju modernu, jaku i snažnu policiju, sposobnu da se suoči sa svim bezbjednostnim i drugim izazovima, kaže resorni ministar Siniša Karan. Da bi tako nešto uspjeli, da bi bili uspješni, morate ulagati u policiju, u materijalno-tehnička sredstva, a danas smo imali priliku da vidimo ovu tehničko-taktičkom zboru opreme i naoružanja Ministarstva unutrašnjih poslova. U ovom nizu godina koliko je ministarstvo uspješno realizovalo to opremanje, ali rekao bih i osnivanje velikog broja osnovnih organskih jedinica koje do juče nisu postojale upravo zbog novih bezbednosnih izazova kao što su terorizam, ekstremizam, posebno ekstremne situacije, narušavanje javnog reda mira u većem obimu. A služiti policiji Republike Srpske svakodnevni je izazov. To potvrđuje i Branka Jelić koja kaže da je ljubav prema ovom poslu bila presudna da izabere baš ovaj poziv. Ovaj posao je zaista izaziva prije svega težak. Izaziva određena odricanja, ali i samo pomisao da pomažete ljudima i da ste u službi građana i državi izaziva jedan divan osjećaj. Resorni ministar je istakao i da se aktivno radi na kadrovskoj popunjenosti i kvalitetu pripadnika, o čemu svjedoči i najavljeno osnivanje srednje škole MUP-a, što je važno s obzirom na to da brojni policajci u naredne 3 godine odlaze u zasluženu penziju. Radit će se i na popuni kadrovske strukture u helikopterskoj jedinici. Dan policije Republike Srpske i 31 godina Ministarstva unutrašnjih poslova obilježeni su danas u Trebinju polaganjem cvijeća na spomen obilježje poginulim pripadnicima Centra javne bezbjednosti Trebinje u odbrambeno-otadžbinskom ratu od 1992. do 1995. godine. Dejan Bodiroga, predsjednik Gradske boračke organizacije Trebinje, rekao je da mu je drago da se i dalje tradicionalno obilježava ovaj dan. Načelnik policijske uprave Trebinje Siniša Laketa istakao je da je bezbjednosna situacija na području našeg grada zadovoljavajuća.
Policijska uprava Trebinje u krugu nekadašnje kasarne obilježila je Dan policije Republike Srpske i 31 godinu Ministarstva unutrašnjih poslova. Na spomen obilježje poginulim pripadnicima Centra javne bezbjednosti Trebinje položeno je cvijeće. Načelnik policijske uprave Siniša Laketa istakao je da je bezbjednosna situacija u 2022. godini bila na zadovoljavajućem nivou. On je pozvao sve načelnike hercegovačkih opština i gradonačelnika Trebinja da partnerskim odnosima sa Ministarstvom unutrašnjih poslova rade zajedno na realizaciji videonadzora jer su oni vrlo bitan segment za bezbjednost. Ono što želim da istaknem jeste da spomenem porodice poginulih boraca, da spomenem poginule borce i da im se porodicama kažem da ih nećemo nikada zaboraviti i da ćemo i u budućnosti uvijek obilaziti njihova vječna počivališta. Policijski službenici policijske uprave Trebinje su u prethodnom periodu svojim proaktivnim djelovanjem smanjili broj narušavanja javnog reda i mira, smanjili broj krivičnih djela, a rasvijetlili su i većinu krivičnih djela koja mogu ugroziti bezbjednost građana i njihove imovine. Naročito se brinemo za zdravlje, također moram reći da smo iz ove oblasti evidentirali 101 prekršaj iz oblasti nedozvoljene proizvodnje i prometa opojnih droga, 12 krivičnih djela, a imali smo zapljene i preko kilograma kokaina, 33 kilograma marihuane, otkrivali smo plantažu u Nevesinju, amfetamin i razne druge vrste opojnih droga. Dejan Bodiroga, predsjednik gradske boračke organizacije Trebinje, rekao je da mu je drago da Ministarstvo unutrašnjih poslova i dalje gaji tradiciju da obilježava ovaj dan, kako bi se svi zajedno sjetili onih koji su dali život za Republiku Srpsku i stvaranje Ministarstva unutrašnjih poslova, institucije na koju smo svi danas ponosni. Evo danas smo vidjeli na Parastosu koliki je doprinos dala policija Republike Srpske u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovih 30 žrtava, vjerovatno vi ne znate, ali ja znam da su te žrtve bile i na Trebinskom ratištu, i na Nevesinskom, Mostarskom ratištu, na Goraždu, na Treskavici, na Majevici, na Ozrenu, na Nišićkoj visoravni. Samo to pokazuje koliko je policija učestvovala u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Prvi čovjek Trebinja Mirko Ćurić istakao je da je zadovoljan radom policije i nivoom bezbjednosti na području našeg grada. On je dodao da je lokalna zajednica Trebinje prva u Republici Srpskoj preuzela na sebe odgovornost po pitanju gradnje videonadzora. Danas smo imali priliku da se pozivaju sve ostale istočno-hercegovačke opštine da se priključe ovom veoma značajnom projektu jer samim tim olakšavamo policiji rad i prije se dođe do nekog koji je počinio neko krivično djelo ili zašto ne reći i prekršaj. Tako da mi smo potpisali sporazum sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. U narednom periodu ćemo zajedno raditi na tom sistemu, dograđivati. Skupštinska odluka grada Trebinja je da se da na korištenje Ministarstva unutrašnjih poslova videonadzor koji je nabavljen iz sredstava, kažem opet, budžeta grada Trebinja i u narednom periodu već imamo planove prioritetne šta bi trebalo da se nabavi od dodatne opreme kako bi proširili obuhvat trenutnog videonadzora u Trebinju. Zahtjev policijske uprave Trebinje je da se nabave kamere koje će upravo otkrivati neregistrovana vozila, prekršaje, znači u svakom slučaju olakšati posao i policiji, a samim tim i nama, povećati nivo bezbjednosti. Svakako da Ljubinju je cilj da bezbjednost bude na još većem nivou i mi ćemo shodno našim mogućnostima sigurno se uglasiti, ali moramo svi znati da posebno male lokalne zajednice kao što je Ljubinje ne raspolažu nekim velikim budžetima i ne mogu ispratiti sve te neke zahtjeve koje pristižu. Proteklih dana u okviru obilježavanja Dana policije organizovan je niz aktivnosti, kao što su prijem djece iz vrtića, posjeta opštoj bolnici u Nevesinju i Domu zdravlja u Trebinju, odjeljenje pedijatrije. Predstavnici policijske uprave Istočno Sarajevo položili su vijence na centralno spomen obilježje u Palama u čast poginulih pripadnika MUP-a Republike Srpske. Također organizovan je i prijem za penzionisane pripadnike policijske uprave Istočno Sarajevo. Predstavnici policijske uprave Istočno Sarajevo položili su vijence na centralno spomen obilježje u Palama u čast poginulih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Polaganjem vijenaca odat je omaž nekadašnjim poslanicima institucije koja se bavi čuvanjem bezbjednosti i na taj način poslata je simbolična poruka da ovi ljudi i njihova žrtva nikada neće biti zaboravljeni. Načelnik uprave Branimir Šehovac čestitao je svim pripadnicima MUP-a Srpske ovaj dan, istakao da je 4. april obilježen nizom aktivnosti.
aktivnosti. Ovo je svakako prilika da se prisjetimo svih 136 pripadnika policije koji su svoje živote ugradili u temelje Republike Srpske. Osim toga, mi smo u sklopu svih aktivnosti povodom obilježavanja Dana policije organizovali akciju dobrovoljnog darivanja krvi kao i dane otvorenih vrata, kako u policijskoj upravi Istočno Sarajevo, tako i u svim drugim organizacionim jedinicama, odnosno policijskim instancama na području policijske uprave Istočno Sarajevo. Nakon polaganja vijenaca na centralno spomen obilježje u Palama, predstavnici policijske uprave Istočno Sarajevo položili su vijence i na spomenik Srđanu Kneževiću, nekadašnjem zamjeniku načelnika Centra javne bezbjednosti Srpsko Sarajevo. Također danas je organizovani prijem za penzionisane pripadnike policijske uprave Istočno Sarajevo. Nekadašnji radnici uprave i MUP-a sa dozom nostalgije evocirali su uspomene na radni vijek proveden u ovoj instituciji. Dijana Janković u penziju je otišla prije 4 godine i kaže da je rad u upravi bio izazovan, ali i lijep. Mogu reći da sam svoj radni vijek provela na poslovima, od raznim poslovima, od materijalno-finansijskih preko uvođenja elektronske obrade podataka i na kraju analitičkih poslova. U ministarstvu je bilo lijepo raditi, a još je ljepše ovako iz penzije doći i obnoviti neka sjećanja i podsjetiti se na svoje prijatelje i drugare, a pogotovo je zadovoljstvo vidjeti mladi kadar kojim se ministarstvo obnavlja, koje susrećemo na ulicama, naše kolege mlade policajce, inspektore, kojima je vrlo složen posao i vrlo naporan i gdje saradnja građana neophodna. Drago mi je da sam ovdje, drago mi je da vidim moje kolege, zadovoljna sam. Zamjenik načelnika policijske uprave Istočno Sarajevo Igor Kušić kaže da je prijem za nekadašnje kolege jedan od najljepših segmenata rada u upravi. Ističe da je danas njihov dan, dan kada se svi zajedno prisjećaju vremena koja su iza nas. Danas, evo ovdje skupili smo se svi da evociramo zajedno sa njima uspomene kroz koje su penzionisani pripadnici prošli u toku svog radnog vremena, evocirali su i neke lijepe trenutke i neke manje lijepe trenutke i ovo je prilika da kažemo da svi penzionisani pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Policijske uprave Istočno Sarajevo nikada neće biti zaboravljeni, da su im vrata Policijske uprave Istočno Sarajevo i ministarstva uvijek otvorena. Ujedno koristim priliku da svim pripadnicima ministarstva čestitam Dan policije Republike Srpske i da zaželim ličnu i porodičnu sreću. Centralna manifestacija obilježavanja Dana policije Republike Srpske biće održana sutra u Banja Luci, a 4. april biće obilježen nizom aktivnosti. Policija Republike Srpske formirana je 4. aprila 1992. godine i izvršna je institucija, operativni i istražni organ Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Predsjednik Skupštine Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Branimir Kojić očekuje da budu sankcionisani odgovorni za dodjelu zahvalnice Oružanih snaga BiH Udruženju 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade iz Zenice, jer je od tog sramnog čina prošlo dosta vremena, a ta brigada je odgovorna za brutalne zločine nad Srbima. Kojić je podsjetio da je u novembru dodijeljena zahvalnica tom udruženju i da od novog zamjenika ministra odbrane u Savjetu ministara Aleksandra Goganovića traži da iskoristi ovlaštenja i kazni sve one koji su učestvovali u tom sramnom činu. Oružane snage BiH nisu mogle dodijeliti zahvalnicu udruženju 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade iz Zenice zato što to nije odobrilo ni predsjedništvo BiH ni Ministarstvo odbrane u Savjetu ministara, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je naglasio da je ovakvo ponašanje najbolji način da ovo što imaju izgube kada je riječ o zajedništvu, jer to Srpska neće još dugo tolerisati. To sami muslimani sebi dodjeljuju da bi se kitili, naveo je Milorad Dodik.
Publikovanje i dokumentovanje istine o bitkama i događajima iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata veoma je značajno da bi buduća pokoljenja znala kako je odbranjena Republika Srpska, poručuje predsjednik organizacije starješina Vojske Republike Srpske Slobodan Župljanin nakon sastanka sa ministrom rada i boračko-invalidske zaštite Danijelom Egićem. Resorni ministar rekao je da će ova organizacija imati punu podršku ministarstva. Širenje i jačanje Patriotskog fronta snaga za odbranu Republike Srpske i srpskog naroda, da je to jačanje i pronalaženje novih modela, jačanje i njegovanja patriotizma i čuvanje ugleda i časti srpskog borca i srpskog starješine, na kraj srpskog čovjeka. I treći strategijski ključni cilj je dakle traganje za istinom o događajima iz proteklog otadžbinskog odbrambenog rata, kako jednog dana ne bi postala istina ono što o nama pričaju naši neprijatelji. Moramo da jednostavno kažemo istinu i da sve to publikujemo, dokumentujemo kako bi naša pokoljenja naredna mogli da znaju i treba da znaju ono za što smo se mi borili. Što se tiče ministarstva, mi ćemo se potruditi i na najbolji mogući način i u svakom pogledu da podržimo ovu organizaciju. Sarajevska policija uhapsila je juče muškarca koji je oštetio 5 nadgrobnih spomenika na pravoslavnom groblju. Naime, juče policijski službenici i policijske uprave Novi Grad uhapsili su lice inicijala ĐP zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivična djela oštećenje tuđe stvari i povreda mira pokojnika. Osumnjičen je na pravoslavnom groblju oštetio 5 nadgrobnih spomenika. Obavješten je dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, a osumnjičen je predat u prostorije za zadržavanje MUP-a kantona Sarajevo. Tribina geopolitičke transformacije i Republika Srpska je važan skup jer se održava u vrijeme velikih promjena, izjavio je ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Republike Srpske Željko Budimir. On je prije početka tribine poručio da je ovo vrijeme kada treba prepoznati promjene koje su velike. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je danas u Banja Luci sa predsjednicom Saveza sindikata Republike Srpske Rankom Mišić. Tokom sastanka razgovarano je o modalitetima za dalje unapređenje položaja zaposlenih u Republici Srpskoj i u javnom i realnom sektoru. Predsjednik vlade Radovan Višković naglasio je da će vlada i u budućnosti biti istrajna u naporima da se ide u pravcu daljeg poboljšanja materijalnog položaja zaposlenih, te istakao da Savez sindikata u tom procesu ima izuzetno važnu i partnersku ulogu. Poreska uprava Republike Srpske u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske u ovom mjesecu održala i niz sastanaka sa nosiocima porodičnih poljoprivrednih gazdinstava u Srpskoj sa ciljem da se isti upoznaju sa njihovim pravima i obavezama koje proističu iz važećih zakonskih propisa. Održani su sastanci sa poljoprivrednicima u Bijeljini, Gradišci, Laktašima te Srpcu, na kojima su pored većeg broja poljoprivrednika prisustvovali i predstavnici lokalnih zajednica i njihovih stručnih službi za poljoprivredu kao i značajan broj knjigovođa. Crna Gora je dobila novog predsjednika. Tokom cijele noći slavila se pobjeda Jakova Milatovića gotovo u svim većim gradovima Crne Gore. Svi veći trgovi bili su zakrčeni automobilima, vijorili su se barjaci, a glavni grad Podgorica smjenu vlasti obilježio je vatrometom, a u Beranama je razvučena zastava duga 120 metara. Slavilo se sinoć u izbornom štabu Jakova Milatovića, bili su tu i lideri stranaka i koalicija koje su ga podržale u drugom krugu izbora. Aleksa Bečić, Andrija Mandić te Goran Danilović, tu je bio i Zdravko Krivokapić, u čijoj vladi je Milatović bio i ministar. Podršku Milatoviću dao je i premijer Dritan Abazović. Milatović je poručio da je ovo zajednička pobjeda, pobjeda pomirene Crne Gore, a da će njegovi prioriteti biti vladavina prava, evrointegracije, ekonomski razvoj i unapređenje odnosa sa državama u regionu. Kako su građani Herceg Novog prokomentarisali protekle predsjedničke izbore u Crnoj Gori, te kakvo mišljenje imaju za novo izabranog predsjednika Jakova Milatovića, pogledat ćemo u nastavku.
U drugom krugu predsjedničkih izbora u Herceg Novom je glasalo 1115 građana više nego 19. marta, što znači da je izlaznost bila oko 5,5% veća. Jakov Milatović je u Herceg Novom osvojio 12.427 glasova, a Milo Đukanović 4.210. Pitali smo Novljane i turiste šta misle o izboru novog predsjednika Crne Gore. Ja je njemu poželio da bude uspješan kao predsjednik. A što se tiče izbora, pa ne bih nešto komentarisao, nisam puno ne razmišljao o tome. Sve pozitivno. Zadovoljna sam, super su rezultati, pobjedio je, skinuo se Milo i eto, sve najbolje želim Milatoviću. Milo mi je za naš grad i za nas ovdje da bude ljepše, da bude bolje i da budemo kako treba. Da je plata dobra i da nijesmo ko... Ja sam radila, moja gospođo, 32 godine, nemam na penziju 285 €. A da ne radim ođe na WC-a i da ne čistim ođe, ja ne znam od čega bi živjela. Želim mu prvo da čestitam kao građanin Herceg Novog i ako nemam crnogorsko državljanstvo, nego sam državljanin Srbije, bivši pripadnik vojske i dostojanstveno sam sve ovo prihvatio i više je vreme bilo da se ovako nešto dogodi. U birački spisak opštine Herceg Novi upisano je 25.462 građana, a pravo glasa na jučerašnjim izborima iskoristilo je 16.851 birač ili 66,18%. Ono što želim Crnoj Gori jeste da bude svoja, suverena, samostalna, da ne bude podanička. Želim da bude usmjerena ka jačanju pozicije Srpskog nacionalnog korpusa, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i istakao da je pobjeda Jakova Milatovića na predsjedničkim izborima veoma važna. U svakom slučaju pobjeda Jakova je svakako važna. Čestitam na izbor, ja sam to učinio prvi među svim. Podržao sam ga i prije izbora i znam ga lično, znam ga iz vremena kada je još bio ministar i mislim da, evo, apsolutno volja narod, svako. Što se tiče Mila Đukanovića, dakle, reći da ga znam godinama i decenijama, ali isto tako ću reći da je Milo Đukanović onog trenutka kada je počeo da radi protiv Srba i Srpskog nacionalnog korpusa u Crnoj Gori, a onda i regionalno protiv pozicioniranja Republike Srpske i Srbije, od strane Crne Gore i politike koju on kreirao, apsolutno stavio na stranu protivnika srpskog naroda i odavno izgubio bilo kakvu podršku i poštovanje. U tom pogledu me raduje njegov poraz. Ali isto tako važno reći da je on preko 30 godina uspijevao na različite načine da vlada Crnom Gorom. Dolazi ta era. Ono što ja želim Crnoj Gori jeste da bude svoja, da bude suverena, samostalna, da ne bude podanička i da bude usmjerena ka jačanju pozicije Srpskog nacionalnog korpusa, bez obzira na ideologizacije koje pokušavaju da naprave od takvih društava liberalno društvo u kome je sami čovjek važan, a nije pripadništvo naciji. Naravno, nama je važno pripadništvo narodu i to pogotovo srpskom. Bivše vođe takozvane OVK Hašim Tači, Kadri Veselji, Jakub Krasnići i Redžep Seljimi izjasnili su se da nisu krivi ni po jednoj tački optužnice na početku suđenja pred specijalizovanim vijećima Kosova u Hagu. Razumijem optužnicu i u potpunosti nisam kriv, rekao je Hašim Tači pred sudijama, a isto su rekli i ostala trojica optuženih. Krasnići je dodao da je on pomogao da se optužnica razumije s obzirom na to kakva je i požalio se na odlaganje početka suđenja. Grad Trebinje dobio je posebno priznanje na tradicionalnom izboru najuspješnijih u privredi Republike Srpske za 2022. godinu koje je organizovala Privredna komora Republike Srpske. U kategoriji za prepoznatljiv kvalitet i razvoj domaćih proizvoda nagrađen je Podrum Đelić iz Trebinja za sortu vina Žilavka, a priznanje za najuspješnija mala proizvodno-privredna društva dobila je trebinska firma Capital Soft.
U kategoriji za prepoznatljiv kvalitet i razvoj domaćih proizvoda dodijeljene su nagrade privrednim društvima za proizvode, odnosno linije proizvoda, koji su se istakli svojim kvalitetom. Nagrađen je Podrum Anđelić iz Drebinja za sortu vina Žilavka. Priznanje za najuspješnija mala proizvodno privredna društva, između ostalih, dobila je i trebinska firma Capital Soft. Mi smo izuzetno iznenađeni sa ovom nagradom koju smo dobili od Privredne komore Republike Srpske, za koju u stvari nismo ni znali da smo nagrađeni. Naime, tek kada je došla televizijska ekipa da snimi naš podrum i da snimi našu Žilavku, mi smo saznali da će Žilavka biti ove godine nagrađena što se tiče prepoznatljivosti kvaliteta i razvoja domaćeg proizvoda na tržištu. Sve nagrade su vjetar u leđa definitivno, bez obzira da li su to nagrade na domaćem terenu ili na inostranom terenu, one su neki dokaz da se naš rad i trud na kraju definitivno isplati. Mi svake godine povećavamo proizvodnju, posebno što se tiče Žilavke, jer je velika potražnja za Žilavkom i svake godine povećavamo za značajan procenat proizvodnju. Sad trenutno nemamo dovoljno nasada Žilavke da bi to nešto bilo ove godine značajno povećano, ali u suštini mi težimo ka tome da Žilavku postavimo na mjesto broj 1 što se tiče hercegovačkog proizvoda. Nagradu smo dobili kao najuspješnije malo preduzeće u našoj branši. Mi smo preduzeće koje se bavi proizvodnjom softvera. Zapošljavamo 10-ak ljudi, poslujemo na teritoriji Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, radimo u Srbiji. Nagrada nam je značajna, naravno. Priznanje je na svečanoj dodjeli u Banskom dvoru u Banja Luci u ime grada uručeno gradonačelniku Mirku Ćuriću. Prvi čovjek grada je istakao da iza novog priznanja za grad Trebinje stoji odgovoran tim ljudi u gradskoj upravi i našim javnim ustanovama. Ovo je dodatni vjetar u leđa svim zaposlenim, prije svega u gradskoj upravi, ali nama kao gradu je dodatni vjetar u leđa kada su nagrađeni privrednici iz grada Trebinja. Znate i sami da je realni sektor veoma važan da napreduje i upravo mi svi na neki način manje ili više zavisimo od realnog sektora. Ako je privreda jaka, ako imamo veliki broj ljudi zaposlenih upravo u privredi i budu nagrađeni, to je sve za nas veoma važno kao gradsku upravu, kao lokalnu zajednicu da napredujemo. Manifestaciji izbor najuspješnijih u privredi Republike Srpske za 2022. godinu prisustvovali su predsjednik Srpske Milorad Dodik, premijer Radovan Višković, predsjedavajuća Vijeća naroda Srebrenka Golić i potpredsjednik Republike Srpske Davor Pranjić. Slijedi pregled i ostalih vijesti iz Hercegovine. Juče je održana sjednica Skupštine opštinske boračke organizacije Nevesinje na kojoj je jednoglasno usvojen izvještaj o radu organizacije u prošloj godini. Predsjednik boračke organizacije Nevesinje Siniša Šipovac rekao je da su prošlu godinu obilježili jubileji, 30 godina od formiranja Nevesinjske brigade, druge lake brigade i Mitrovdanske bitke, kao i otvaranje spomen sobe u centru grada. On je podsjetio da je na ime raznih pomoći boračkim kategorijama isplaćeno preko 20.000 maraka. U programu rada za tekuću godinu naglašeno je da će prioritet biti jačanje uloge boračke organizacije i borba za bolji status boraca. U fokusu interesovanja Nevesinjske organizacije biće zapošljavanje djece poginulih boraca, stambeno zbrinjavanje i obilježavanje značajnih datuma iz proteklog rata. Skupština je donijela i odluku o provođenju izbora u opštinskoj boračkoj organizaciji. Obavještavaju se poljoprivredni proizvođači opštine Nevesinje koji su zainteresovani za proizvodnju krompira u sklopu IFAD projekta da se prijave u kancelariju Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede dana 3. i 4. aprila tekuće godine u vremenskom periodu od 8 do 15 časova. Po završetku roka prijave i na osnovu svih prispjelih zahtjeva, komisijskom provjerom i predviđenim kriterijumima utvrdit će se konačna lista korisnika. Na Evropskom kupu u kickboksu Srbija Open u Beogradu član bokserskog kluba Nevesinje Novica Terzić osvojio je zlatnu medalju u seniorskoj konkurenciji u kategoriji do 79 kg. Evropski kup okupio je oko 570 takmičara iz 16 zemalja. Džudisti Leotara juče su nastupili na međunarodnom judo turniru Trofej Zvornika Open i u ukupnom plasmanu zauzeli su prvo mjesto za poletarce. Džudisti Leotara osvojili su ukupno 10 medalja, 2 zlatne, 2 srebrne i 6 bronzanih medalja.
U prvoj finalnoj utakmici play-offa prvenstva Republike Srpske odbojkaši Gacka su bez većih problema slavili na svom parketu protiv odbojkaša Gradiške sa maksimalnih 3:0 po setovima. Gatačke odbojkaše od treće titule prvaka Republike Srpske dijeli još jedna pobjeda. Revanš utakmica je naredne subote u Gradišci. Biciklistički klub Vuči zub i udruženje Hercegovina Bike proteklog vikenda organizovali su biciklijadu Ćirovom prugom Zavala Trebinje. Biciklijada je održana uz financijsku podršku grada Trebinja, opštine Ravno, turističke organizacije grada Trebinja Spilje Vjetranica, a u cilju promocije Južne Hercegovine i uskotračne pruge Ćiro. Komedija Milka i Neđo, autorski projekat Radenke Ševo i Željka Kasapa, izvedena je u subotu u pozorištu Kulturnog centra Trebinje. Ovaj pozorišni komad predstavlja duhovitu kritiku društva, nepotizma, snobizma, pomodarstva, a narednih dana će se naći pred pozorišnom publikom Foče, Gacka i Nevesinja. Komedija Milka i Neđo nastala je na dugogodišnje zahtjeve publike serijala filmova Dobro jutro, komšija i predstavlja duhovitu kritiku društva, nepotizma, snobizma, pomodarstva. Glumica Radenka Ševo navela je da su skice iz života Milke i Neđa naša svakodnevnica i da je za uspjeh ove serije, a i same predstave, zaslužna autentičnost i to što se u njoj svako prepoznaje. Tekst je nastao tako što smo, naravno imamo već gotove likove, imamo gotove odnose između nas dvoje, odnose u odnosu na druge likove koje spominjemo. I to je bukvalno bilo, sjeli smo, ti kažeš to, ja kažem to. Aha, čekaj da zapišem, a ne moraš zapisivati, ajde sad ovo. Sad smo u ovoj situaciji, kako bi Milka reagovala, šta bi Neđo, aha, pa sjetio sam se ovoga. Dakle, jedno vrlo kreativno stvaranje, drugačije potpuno, i zato smo imali jako veliku tremu što smo oboje priznali pred premijeru koja je bila 6. juna prošle godine u Banja Lučkom studentskom pozorištu. Dakle, to je bila ona trema, slobodno mogu da kažem mladalačka, kad čovjek izlazi prvi put na scenu pa razmišlja, Bože, kako će da bude, hoće li publika biti zadovoljna i sve to. Tako da prvi kontakt s publikom nam je potvrdio da smo, što kažu, onako uboli. I svakim igranjem smo sve opušteniji i trudimo se da u svakoj predstavi komentarišemo neki aktuelni događaj, da ljudi mogu da se prepoznaju, a najslađe od svega toga mi je kad čujem u publici, jer u Banja Lučkom studentskom gdje igramo, publika je na metar od nas, igramo kao u amfiteatru, bukvalno mogu da čujem kad žena bode muža laktom i kaže, evo ga, istina tebe, ovako i ti meni radiš. Dakle, to je najveći kompliment. Željko Kasap, koji u ovoj predstavi igra Neđa, rekao je da ono što je zanimljivo jeste da nemaju napisan tekst, te nam je objasnio zašto su se odlučili na turneju Hercegovinom. Odlučili smo se na ovu hercegovačku mini turneju zato što ovaj dio inače je malo kao skrajnut i zapostavljen, pa da se malo približimo ovdje ljudima. U svakom gradu ima neka pozorišna publika, negdje gdje možemo da gostujemo, tako da smo se odlučili Trebinje, pa onda Bileća, nakon Bileće Foča, Gacko i Nevesinje, da dođu malo da se družimo sa našim dragim Hercegovcima. Ja u najavi kažem, mi smo sa zapada, vi ste sa juga, kako god. Nakon Trebinja i Bileće predstava Milka i Neđo naći će se pred pozorišnom publikom u Foči 3. aprila sa početkom u 19 časova, a zatim u Gacku i Nevesinju. U Herceg Novom proteklog vikenda nastupila je Konstrakta i Zemlja gruva. Ana Đurić, poznatija kao Konstrakta, prije koncerta izrazila zadovoljstvo što ima priliku da nastupa pred novskom publikom. Najavila je da sve prisutne očekuje pravi muzički spektakl, a tako je bilo. Ona je izrazila želju da ponovo posjeti ovaj grad na Crnogorskom primorju. Pa lepo je uvek biti ovde, vama lepo ovde, zavidim vam malo gde živite.
Pa večeras je u pitanju festivalski nastup u okviru Flower Power festivala, kao što si sve lepo tačno rekao. Tako da između ostalih nastupamo i mi od 9 do 10, dakle festivalski nastup u pitanju i kada su takvi nastupi u pitanju onda mi proberemo one pesme koje su nama možda najdraže pa ih izvedemo. Exit ima još neke festivale i jesu različiti, svaki naravno zavisi od mesta na kom se nalazi. Exit je među njima, čini mi se, možda najposećeniji i najveći, ali svi ostali imaju svoju neku lepotu, ovaj što je na moru, ovaj što je ne znam gde i tako dalje. U nastavku donosimo i vremensku prognozu. Danas oblačno i hladnije uz slabu kišu, u brdsko-planinskim predjelima slab snijeg uz formiranje manjeg snježnog pokrivača. Popodne i uveče na sjeveru i zapadu suvo, a slab snijeg će i dalje padati u višim predjelima i na istoku. Na jugu Hercegovine je tokom većeg dijela dana suvo u sunčane periode i vjetrovito uz jaku do olujnu buru. Vjetar slab do umjeren sjeverni smjerova, na jugu i na planinama jak, ponegdje i uz olujne udare. Maksimalna temperatura vazduha od 4 do 8, na jugu do 14, u višim predjelima od 1. Uveče hladnije. Sutra ujutru oblačno i hladnije uz slab snijeg na planinama i na istoku, u ostalim predjelima pretežno suvo. Tokom dana se nastavlja hladnije i oblačno vrijeme, a padavine će se širiti od istoka ka sjeveru i centralnim predjelima. Na planinama će doći do porasta snježnog pokrivača. Na jugu i krajnjem zapadu ostaje pretežno suvo. Vjetar slab do umjeren sjeverni smjerova, na jugu i na planinama ponegdje jak. Minimalna temperatura vazduha od -2 do 1, na jugu do 6, u višim predjelima od -6. Maksimalna temperatura vazduha od 1 na istoku do 7, na sjeverozapadu, na jugu do 10, u višim predjelima od -4. Poštovani gledalci, vijesti su završene. Hvala za pažnju i doviđenja.